Već nekoliko dana traje oslikavanje sedmog po redu prijedorskog murala, rad naziva What's Inside, autorsko je djelo beogradskog uličnog umjetnika Andreja Žikića Arteza. Ovaj umjetnik, koji je oslikao više stotina murala širom Europe, rekao je da je pokušao da kroz mural prikaže šta se sve to dešava u toplini naših domova i dodao da nije prvi put da se prijavljuje na konkurs Paola de Manjincor. Zapravo četvrto rješenje koje sam poslao na ovaj konkurs do sada, od početka pratim konkurs Prijedorga od murala i rado učestvujem svake godine i evo, konačno sam dobio priliku da ostavim svoj trag u Prijedoru. Pokušao sam da zamislim šta se to nalazi unutar naših zgrada, unutar naših domova. Pokušao sam da zamislim taj jedan dom koji je topao, šaren, pun tradicionalnih šara i zamislio sam devojku koja u stvari čita, to jest radi ono što ja najviše volim da radim. Projekat Prijedor grad murala već godinama organizuje udruženje likovnih umjetnika Prijedor. Predsjednik ovog udruženja Boris Eremić rekao je da umjetnici svjetskog kalibra koji učestvuju na konkursu dovoljno govore o tome koliko je cijela priča uspješna. Ovo je sedmi mural u okviru projekta Prijedor grad murala. Sedmi, to je neki magičan broj, ovo ide nam sve kako treba. Pristiglo je 57 predloga iz 11 zemalja, znači iz Europe, Afrike, Južne Amerike, čak smo imali prošle godine iz Kine predloga. Ove godine je pobjedio autor po imenu Andrej Žikić Artez, mogu slobodno reći evropski kalibar uličnog umjetnika, uradio je do sad preko 500 murala širom svijeta i zaista nam je zadovoljstvo da je ove godine pobjedio na konkursu. Arteza je obišao i gradonačelnik Milenko Đaković. On je podsjetio da se od početka u projektu sarađuje sa prijateljima iz italijanskog grada Trenta, s tim da je od ove godine grad preuzeo finansiranje izrade murala. Pred ovo zadnje oslikavanje murala, naši prijatelji iz Trenta nisu mogli obezbijediti sredstva sa kojima su do sada učestvovali, ali će i dalje oni pružati nagradu, financijski dio umjetniku koji prođe na konkursu kod žirija. Oslikavanje murala trebalo bi biti završeno u subotu 21. septembra, dok bi svečanost otvaranja trebalo da se održi 5. oktobra.